Prema podacima Agencije za zaštitu životne sredine, javna komunalna preduzeća su tokom 2021. godine očistila 1170 lokacija u Srbiji na kojima su se nalazile divlje deponije, od kojih su neke čišćene i po 20 puta, ali su deponije ponovo formirane na 987 istih lokacija. Na mestu gde sada stojimo godinama je bila divlja deponija, prekrivana zemljom i sanirana nekoliko puta, ali bi opet uvek nicala nova. Divlja deponija kod Begovog mosta pre dve godine bila je jedna od 29 deponija u opštini Prijepolje koja je sanirana i sa kojih je ukupno prikupljeno oko 90 tona otpada. U ovo je uloženo oko 5,5 miliona dinara opštinskih i sredstava Ministarstva za zaštitu životne sredine. I taman kad smo pomislili da pozitivni primjeri savjesnog ponašanja mogu da opstanu, 30 metara niže niz put zatekli smo novu deponiju prepunu građevinskog, klaničnog, kabastog i komunalnog otpada. Teško je proceniti da li na njoj smeća ima manje ili više nego pre dve godine, ali se sa nje širi isti smrad. Očigledno da se loših navika teže odreći nego navići na bolje i čistije. Ove godine opština Prijepolje od Ministarstva zaštite životne sredine dobila je oko 2 miliona dinara, a uložit će i dodatnih 730 hiljada u saniranje divljih deponija na 10 lokacija. Procenjena količina otpada na svim tim lokacijama je oko 890 kubika, oko 890 metara kubnih otpada, a uklanjanjem sveg tog otpada smanjit će se loš uticaj na zemljište, vazduh i vodu. Tih 10 lokacija, nažalost, nije konačan broj. Naša opština zauzima veliku površinu, razruđena je, brdsko-planinskog je karaktera naša opština, tako da u ruralnim delovima naše opštine se otpad, nažalost, odlaže u potoke i to ugrožava dalji tok vode. Na prethodno očišćenim lokacijama nije bilo ponovnog bacanja smeća, pa kako Jonjušević tvrdi, komunalna inspekcija nije pisala kazne, ali su posle više godina napisane dve kazne za bacanje na drugim, novim lokacijama. Koristim ovu priliku da pozovem stanovništvo da i sami prijave neke lokacije na kojima se odlaže otpad, da prijave to komunalnoj inspekciji. Opština Prijepolje će i dalje raditi na ovome, mapirat će se te lokacije i imamo želju da i na narednim konkursima ministarstva, jer se ne svake godine ponavljaju, učestvujemo kod ministarstva da dobijemo određena sredstva i da našu sredinu zajedno sa svim stanovništvom učinimo boljom i lepšom i čistijom za sve nas. Hoće li ponavljani konkursi ministarstva, volja i ulaganje lokalne samouprave u saniranje deponija biti dovoljni da se očiste sva smetlišta i konačno uvedemo u red? Na kraju, da li je sve do svesti i ponašanja građana ili ima nešto i obezbeđivanju uslova za adekvatno odlaganje otpada?